U Blacu je počeo 20. rukometni turnir Blace 2014. ove godine. Na turniru učestvuju 6 ekipa podeljenih u 2 grupe. Pa evo, na početku smo 20. jubilarnog turnira. Turnir će trajati 3 dana. 6 ekipa su naši gosti, podeljeni u 2 grupe. Železničar iz Niša, Planinka iz Kuršumlije, Topličani iz Prokuplja. U grupi B su Crvena zvezda, Napredak i Jastrebac iz Blaca. Kao i svake godine, prvoplasirani, drugoplasirani i trećeplasirani će dobiti pehar. Ostale 3 ekipe će dobiti pehare kao učesnici. Biće nagrađena fair play ekipa, najbolji strelac, najbolji igrač, najbolji golman. I naravno, potrudit ćemo se da, pošto je ovo jubilarni 20. turnir, da ove godine se na jedan određeni način zahvalimo ljudima koji su nam pomogli ili pomagali svih ovih godina, nek to ostane iznenađenje. Turnir su svečano proglasili otvorenim proslavljeni rukometaši Neđa Jovanović i Dejan Perić. Organizatori turnira su Sportsko-turističko-trgovinski centar Nirvana, Rukometni klub Jastrebac iz Blaca, Sportski savez opštine Blace, a pokrovitelj Skupština opštine Blace.